Ja sam Matija Marinković iz opštine Ljige se svake godine u julu mesecu održava kosidba na Rajcu. '91. Međunarodni sajam poljoprivrede u Novom Sadu otvorio je u subotu predsjednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević u prisustvu velikog broja gostiju iz zemlje i inostranstva. Posetiocima će tokom 6 dana biti predstavljena najsavremenija tehnička i tehnološka dostignuća i primjena nauke u poljoprivredi, potom poljoprivredna mehanizacija, stoka, organski proizvodi, ali i različiti stručni, poslovni i naučni skupovi. Biće organizovano i ocjenjivanje kvaliteta proizvoda i usluga, kao i Dan stočarstva, Dan voćara, Dan žitara, Dan dobavljača, Agrobiznis 2024, kao i konferencije Održiva agrarna proizvodnja 2024 i obnovljivi izvori energije i održiva poljoprivreda iz perspektive korisnika. Najznačajnija sajamska manifestacija okuplja više od 1200 izlagača iz Srbije i još 40 zemalja. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede dr. Aleksandar Martinović sastao se sa predsjednikom Privredne komore Srbije Markom Čadežom. Ministar Martinović je tokom prilikom istakao da je ministarstvo otvoreno i spremno za svaku vrstu saradnje sa Privrednom komorom Srbije i njenim članicama. Ministarstvo, proizvođači, kompanije i Privredna komora Srbije su na istom zadatku, a to je što uspešnija poljoprivreda i prehrambeni sektor, a o tome govori podatak da poljoprivreda Srbije učestvuje sa 7,7% u BDP-u Republike Srbije. Imaćemo otvoreni dijalog po svim pitanjima i u meni ćete imati podršku za sve izazove, nedoumice i pitanja sa kojima se susreću kako naši primarni proizvođači kao i poljoprivredni i prehrambeni sektor u ovim izazovnim vremenima, istakao je ministar Martinović. Srpski privrednici učestvovaće na Međunarodnom sajmu prehrambene industrije The Saudi Food Show 2024. koji će se od 21. do 23. maja održati u Rijadu u Saudijskoj Arabiji, a njihov nastup na nacionalnom štandu organizuju Privredna komora Srbije i Razvojna agencija Srbije. Proizvođači iz Srbije imaće priliku da na ovom sajmu drugi put predstave svoje proizvodne programe u okviru nacionalnog štanda Srbije. Ovaj sajam je vodeće mesto na kome se susreću proizvođači sa predstavnicima najvećih maloprodajnih lanaca, uvoznicima i distributerima, kao i novim trendovima u prehrambenoj industriji. Prošle godine na sajmu je učestvovalo 512 izlagača iz 93 zemlje, a sajam je posetilo oko 30.000 stručnih posetilaca. Hladnjače koje prevoze osetljivu robu opet imaju prednost prilikom prelaska granice, saopštila je Uprava carina. Uprava carina Srbije je nakon razmatranja i usaglašavanja stavova sa poslovnom zajednicom donela tu odluku da se od 15.5. ove godine od 00 časova ponovo omogući prioritetni prelazak granice za teretna motorna vozila koja prevoze sveže i rashlađeno voće, povrće, meso, pečurke i cveće, navodi se u saopštenju. Stručna javnost je ranije upozoravala da bi odluka o ukidanju ovog prava kamionima koji prevoze osetljivu robu mogla da utiče na smanjenje izvoza iz Srbije, što bi, kako se navodi, osim gubitaka za proizvođače i privredu, značilo i gubitke za budžet. Kako navodi sajt Vino i Fino, vinar je Molovin, Matalj, Doja, Deurić, Erdevik, Atelje vina Šapat, Panjković i Virtus predstavit će se londonskoj i globalnoj vinskoj publici na predstojećem sajmu London Wine Fair. Od 20. do 22. maja najveći britanski sajam pića posjetit će oko 10.000 profesionalaca iz vinske i destilerijske industrije. Očekuje se učešće više od 400 izlagača, među kojima su i naši vinari uz destilerije Saveza proizvođača Rakije Srbije. Nastup naših vinara i destilerija organizuju Razvojna agencija Srbije i Privredna komora Srbije. Pored naših vina u Londonu će se degustirati i rakije iz Srbije, i to na štandu londonske kuće koja se mahom bavi prodajom vina i destilata iz Bugarske i Srbije. '91. Međunarodni poljoprivredni sajam od 18. do 23. maja na Novosadskom sajmu. Počela je nova sezona u Atomskoj banji.
Imate reumatskih i neuroloških problema? Ovo je pravo mesto za vas. Koncept lečenja zasnovan na spoju savremene i tradicionalne medicine. Lekovita voda, vrhunska nega, gostoprimstvo, priroda. To je Atomska banja. Jer ovde izvire zdravlje. Snaga za zdrav prinos. Bacilomix, mikrobiološki preparati nove generacije. Ekskluzivni distributer Savakop. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Snaga za zdrav prinos. Bacilomix, mikrobiološki preparati nove generacije. Ekskluzivni distributer Savakop. Počela je nova sezona u Atomskoj banji. Imate reumatskih i neuroloških problema? Ovo je pravo mesto za vas. Koncept lečenja zasnovan na spoju savremene i tradicionalne medicine. Lekovita voda, vrhunska nega, gostoprimstvo, priroda. To je Atomska banja. Jer ovde izvire zdravlje. 91. Međunarodni poljoprivredni sajam. Od 18. do 23. maja na Novosadskom sajmu. U Novom Sadu održava se 91. Međunarodni sajam poljoprivrede. Sajam ove godine okuplja više od 1200 izlagača iz 40 zemalja, a pored izlagačkog dela u sklopu sajma održavaju se stručni skupovi, okrugli stolovi, edukacije i prezentacije sa posebnim osvrtom na unapređenje znanja i primere dobre prakse. Pored brojnih zvanica otvaranju sajma u Novom Sadu prisustvovao je i Aleksandar Martinović, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koji je rekao da srpski agrar pripada i malim porodičnim gazdinstvima kao i velikim kompanijama i da jedino tako može da opstane. Kao što je rekao i predsjednik vlade Miloš Vučević, nama je potreban stalni dijalog države, privredne komore, malih poljoprivrednih proizvođača, velikih kompanija, izvoznika, svi oni imaju svoje mesto u srpskoj poljoprivredi. Ja sam rekao i danas na ovom panelu, kao inače u životu, tako i u poljoprivredi, ne mogu svi da budu veliki, ali ne mogu svi ni da budu mali. Ponekad veliki moraju malo da se stave u cipele onih malih, kao što mali moraju da mali poljoprivredni proizvođači moraju da razumeju da je za državu, za našu privredu, za naš budžet jako važno da imamo velike kompanije koje mogu da se probiju na evropsko i na svetsko tržište, koje je u današnje vreme sve zahtevnije kada je u pitanju kvalitet hrane, odnosno kvalitet poljoprivrednih proizvoda. Tako da ja mislim da je dobitna formula da u srpskoj poljoprivredi nađemo mesta i za one velike i za one koji su mali. Ministar Martinović kaže da je rešenje da se u onim sredinama gde ima malih poljoprivrednih proizvođača, a nema prerađivačkih kapaciteta, dovedu investitori kako bi se i olakšao i ubrzao posao oko prodaje i plasmana robe. Dakle, potrebno nam je jedno povezivanje, jedno strateško partnerstvo države, tu pre svega mislim na Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, ali i sva druga republička ministarstva, Privredna komora Srbije, udruženja poljoprivrednih proizvođača, velike kompanije, znači veliki, mali, svi imaju mesta u srpskoj poljoprivredi i ono što je naš zadatak, ono što je više puta istakao i predsednik vlade, Miloš Vučević, to je da ne gledamo jedni u drugima protivnike, neprijatelje, da se ne sukobljavamo, nego da razgovaramo, da vodimo dijalog, da pokušamo da imamo razumevanja. Ja sam i danas rekao na ovom panelu, zbog mnogih obaveza koje smo kao ministarstvo imali u proteklih nekoliko dana, ja nisam uspeo sa svojim saradnicima da se vidim sa svim koji su hteli razgovor, ali to ne znači da u narednom periodu tih razgovora neće da bude. I evo ja koristim i ovu priliku da kažem našim
poljoprivrednicima da imaju samo malo razumevanja i malo strpljenja. Sledeća nedelja nam je jako važna. Dolaze nam naši prijatelji iz Gabona, iz Malavija. Mi u petak idemo u Trst da razgovaramo sa velikim italijanskim kompanijama. Posle toga, mislim da već 27. ili 28. sa tim sam danas upoznao i predsednika vlade, imamo sastanak malinara i hladnjačara u vladi Republike Srbije. Pokušat ćemo kroz dijalog da pronađemo rešenje za ovogodišnju cenu maline i mislim da je to dobitna formula kako treba da u buduće radimo. Sajam poljoprivrede se održava u zatvorenom i na otvorenom prostoru Novosadskog sajma Kongresnog centra Master. Evropska unija je partner sajma, generalni sponzor Globus osiguranje, zlatni sponzor Al Dahra, a banka partner je banka Poštanska štedionica. Prvi međunarodni sajam poljoprivrede i ruralnog turizma održan je na Zlatiboru. Sajam, koji je održan pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, organizovali su opština Čajetina i Zlatiborski ekoagrar. Organizovanje ovakvog sajma iziskuje puno vremena i ljudskih resursa, kaže Željko Petrović, stručni saradnik za poljoprivredu u ekoagraru. Organizacija je trajala negde oko 3 meseca, s tim što smo svi bili uključeni u to, tako da teško je reći baš ko je bio striktno određen za nešto. Svi smo dali svoj maksimum i nadam se da se to i vidi. Dobro, koliko je to ljudi kad kažeš svi? Pa 32 čoveka, to jest 32 osobe su bile angažovane na neki način, neki više, neki manje. Da kažemo eto da je možda neke 3 osobe su bile najviše uključene i angažovane za samu organizaciju ovog prvog sajma. Na sajmu poljoprivrede i ruralnog turizma učestvovalo je 8 firmi sa poljoprivrednom mehanizacijom i 10 firmi sa ostalim proizvodima. Na Kraljevom trgu predstavile su se 34 poljoprivredne savetodavne stručne službe i 22 izlagača, uglavnom poljoprivredna gazdinstva. Velika nam je čast da smo mi mogli da smo dobili priliku da na našem prvom sajmu uradimo tako nešto, to jest da ispromovišemo majvicu 90 i majvicu 60. Nadamo se da će i oni biti zadovoljni sa učešćem na našem sajmu i da će posjećenost biti i njihovom štandu dobra, zato što smatramo da su to dobre mašine, da je dobra mehanizacija. Da, i firma koja zaslužuje to, ako ništa drugo, zbog jednog podatka da je 80% delova u tom traktoru domaće proizvodnje. Da. Upravo tako, kao što je rekao direktor Majevice Radovan Komad, 80% komponenti samog traktora je domaće proizvodnje, to je nešto za svaku hvalu i mi kao Eko Agrar sa opštinom Čajetina smo se potrudili da izađemo u susret domaćim proizvođačima kao što je Majevica i da osnažimo, samim tim i osnažimo domaću privredu i poljoprivredu. Osim domaćih proizvođača, na prvom sajmu poljoprivrede i ruralnog turizma na Zlatiboru 40 štandova predstavili su se i gosti iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske. U Prokuplju je održana 5. po redu manifestacija Dani Prokupca. Manifestacija u čast srpske autohtone sorte vinove loze trajala je 2 dana i okupila vinarije, destilerije i turistička gazdinstva, kao i ostale privrednike koji se bave turizmom u Toplici. Svoje proizvode, tačnije rakije, predstavio i Dragoljub Bata Milovanović. Evo, danas smo se ovom lepom manifestacijom okupili da promovičemo naše krajeve sa našim proizvodima, prevashodno vinima, ja u ovom slučaju sa rakijama. To je porodična destilerija, mala destilerija sa dugom tradicijom. Pa deda, otac, pa ja, znači 3 generacije, rakija, šljiva barik, dunja barik, divlja kruška, dunja bezbojna, rakija od višanja, rakija od jabuka, sve to u suštini što proizvodimo, znači sve rakije su od mog voća, iz mojih zasada. Milovanović kaže da je organizacija manifestacije odlična i da će se udruženje Volimo Jastrebac, Volimo Srbiju, čiji je i on član, truditi da ono napreduje. Pre svega bih se zahvalio Aleksandru Milanoviću
mom drugaru, inače on je sve ovo lepo organizovao, ja sam član tog udruženja i zahvaljujući tom udruženju mi opstajemo i trudit ćemo se da sve ovo u narednom nekom periodu napredimo na još viši nivo od ovoga, a ovo je za sada sve jako dobro. Eto, izvolite, dođite na naš prelepi Jastrebac. Organizatori Dana Prokupca, Udruženje Volimo Jastrebac, Jastreb Epigenija i Film klub Prokuplje potrudili su se da i ovogodišnjom dvodnevnom manifestacijom ispune očekivanja i proizvođača i potrošača.